Na telefonu imam aplikaciju Kur'ana. Interesuje mi da li mi je isti seba pa kučim iz Kur'ana ili ako učim sa aplikacije. Allah najbolje zna, ne vidim uh, zašto bi bila razlika ako učimo mi Kur'an sa aplikacije na mobitelu ako držimo mushaf u rukama. Pojenta je onome što mi izgovaramo. Boži poslanik je kazao ko prouči harf ima dobro djelo, a svako dobro djelo se nagrađuje desetorostruko, pa kaže Allah poslanik, ja ne kažem elif la mim, da je jedan harf, Već je Elif harf, Lam je harf, Mim je harf. Pa je Allahoposlanik vezivao nagradu za izgovor. Nije vezivao da li smo mi učili na pamet, da li učimo iz mushafa, da li učimo samobitela. Tako da, nadam se e, da je nagrada, inšala ista. Čak šta više, čovjek kada bi... E, da kažemo, zanemario učenje Kur'ana u današnje vrijeme sa mobitela, time bi ostavio jednu veliku prazninu u čovjekom životu. Čovjek u današnje vrijeme sedi negdje u čekaonici, u autu ili ne znam bilo gdje drugo, otvori mobitel, aplikaciju uči Kur'an. A možda ne bi uvijek mogao imati sasov mushaf. Pogotovo prema mišljenju učenjaka koji kažu da je obaveza imati abdest prilikom doticanja mushafa za razliku od aplikacije i mobitela gdje ne treba da imamo abdest, otvorimo aplikaciju, učimo kuran. Tako da rezime ovog našeg odgovora je, nadamo se da je ista nagrada učenja kurana, bez obzira da li učili kuran putem aplikacije u mobitelu, laptopa, kompjutera ili iz mushafa.